ovoj temi nastavljamo u studiju. Naš gost je energetski stručnjak Mirko Skalicki. Miro, pa ispričavam se. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Čuli smo sad neka razmišljenja s obzirom na ovu energetsku krizu koja traje i potrajaće. Čini vam se da zapravo na neki način Europska unija i Hrvatska onda pri tome se loše sve skupa pripremila za ovo što je ovako nastalo, možemo reći, dosta naglo, ali svejedno jako puno treba vremena i da se donesu neki paketi, da se postigne neki zajednički dogovor i slično. Slažem se. Ono što ja stalno govorim da je zapravo Europa godinama gradila svoju ovisnost o ruskim energentima i teško je nešto promijeniti u nekoliko mjeseci. Do sad je prošlo 6 mjeseci, bile su velike najave. Sve će se srediti, prilagoditi, međutim bilo je jasno da je to nemoguće, to je proces od nekoliko godina. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati ove zime, za sad nas vrijeme služi i ja se isto toplo nadam da neće biti neke jake zime. Jer jaka zima može tu stvoriti dosta problema. Mislim, plina za kućanstva vjerojatno će većina zemalja uspjeti opskrbiti. Međutim, pitanje je onda što će se dešavati s industrijom. I ako industrija stane, kako će se to dalje reflektirati na... Možemo samo zamisliti taj crni scenarij, evo barem ja, jer je to zaista jedna lančana reakcija, ali vratimo se sada i na ove odluke koje bi se trebale donijeti na razini Europske unije. Dakle, kako tumačite to da je teško postići dogovor oko ovog ograničavanja cijena plina kako bi se nekako svima olakšao pristup i tom energentu? Ma naravno, teško je postići dogovor jer različite zemlje su u različitoj poziciji. Naprimjer, Španjolska, Portugal uopće ne ovise o ruskom plinu i oni imaju neke druge izvore. Mađarska ima nekakve svoje dogovore i aranžmane. Neke zemlje imaju kao Norveška dovoljno svog plina, još ga izvoze puno u Europu, prema tome teško je tu postići dogovor. Međutim, ja mislim da će najteže biti ako u jednom trenutku dođe do nestašice plina u Europi, recimo ove zime, i bojim se da će onda svako vući naravno na svoju stranu i da nekakvih dogovora. Koliko je izvjesna ta nestašica? Mislim, vlade nas tješe, bit će se u redu. Vjerojatno je tu neki pristup individualni, ovisi o trenutnim kapacitetima, zalihama od zemlje ili samoj proizvodnje vlastitoj. Međutim, je li taj scenarij je jedan scenarij koji treba ozbiljno uzeti u obzir na razini Europske unije? Pa mislim, ajde da prvo za Hrvatsku. Mislim, Hrvatska ipak raspolaže s 30% vlastitih izvora plina. Prema tome, to bi moglo biti gotovo dovoljno zajedno sa podzemnim skladištem da se domaćinstva uredno opskrbljuju. Ako neće biti, ponavljam, baš izuzetno jaka zima. Međutim, uvijek je tu problem industrija, jer mislim, kad tad, ako industrija stane, pada brutodruštveni proizvod, inflacija raste i tu se stvaraju neki drugi problemi. Ja osobno ne mislim da će doći baš do nekakve situacije da će se Europa smrzavati. Mislim, jednostavno da će Putin puštati, malo zatvarati, jednostavno se tu poigravati, ali mislim da će plin putovati prema Europi, da. Dakle, da, ipak ta nestašica je sada po vašem mišljenju ipak manje izvjesna. Kompletna nestašica mislim da se neće desiti, ali da će biti stalno na nekakvom rubu, moguće. Mm-hmm. Ali to ne znači da neće biti grijanja, da neće biti plina, ali će biti stalno nekakvog natezanja. Vratimo se sad i ove domaće prilike. Dakle, vidjeli smo kada su se donosile mjere i najavljivale. Između ostalog, ministar gospodarstva rekao da će sada hrvatski plin, odnosno plin kojeg proizvodi INA, ostajati u Hrvatskoj. Čuli smo ovdje malo prije gospodina Šterna koji kaže da zapravo Hrvatska i ne izvozi svoj plin nigdje, da mi nemamo zapravo te plinovode koji idu prema vani. Dakle, da demistificiramo, postoji li taj hrvatski plin, ide li on van, ne ide, u čemu je tu zapravo riječ. Jer se sjećamo i prethodnog ministra Tomislava Ćorića koji je rekao da ne postoji ni hrvatski plin, ni nafta, da to sve jednom kad ode na burzu postaje zapravo najmanje hrvatski. Mislim, daleko je to od burze. Znači, taj hrvatski plin naravno da postoji, taj hrvatski plin, ali ne samo plin i nafta, izlaze iz zemlje i to je Hrvatska, ne? Druga stvar je ko ima dalje koncesiju i na koji način može raspolagati tim naftom ili plinom i što može dalje raditi. Međutim, u nekakvim situacijama izvanrednim, u kojima i jesmo, a može biti još i kompliciranje, mislim da bi to bila nekakva logična mjera da se zabrani izvoz plina.
Da, slažem se. U principu Hrvatska ima jednu bitnu interkonekciju prema Mađarskoj. To je zapravo ulaz i izlaz plina, ali to su veliki plinovodi. Što se tiče izvoza plina, kao i kod nafte, u principu da ne vozite naftu u tankerima s jednog kraja svijeta na druge, ali isto tako i plin da se ne prevozi, dolazi jednostavno do nekakvih geografskih zamjena. Ja tebi dam plin tamo, ti meni daš plin ovdje i jednostavno se zamijenimo. Dobro, s druge strane, kada govorimo upravo o tome, stalno se govori da bi tu trebalo dobiti privolu mađarskog MOL-a oko tog plina ili zapravo postoje ti mehanizmi o kojima priča ministar, u kojem izvanredne okolnosti zahtijevaju onda izvanredne odluke koje van snage stavljaju sve neke dogovore, ugovore. Gledajte, to su pravna pitanja i jednostavno to treba rješavati na nekakvoj drugoj razini. Jednostavno to nije nekakva moja tema, odnosno područje, da vam ja sad mogu komentirati da postoji ili ne. Ali bilo bi logično u nekakvim izvanrednim situacijama da svaka zemlja sebe štiti. I ono što sam rekao prije, dođe li do malo ozbiljnije situacije s opskrbom plina u cijelu Europi, siguran sam da će svaka zemlja, neovisno o pokušaju nekakve zajedničke strategije Europske unije, da će svaka zemlja početi vući nekakve svoje poteze. Dobro, vidjeli smo da zapravo jako mali broj zemalja članica je uspjelo dogovoriti i potpisati bilateralne ugovore o međusobnoj pomoći, evo, baš kod energenata. Zbog čega je to tako? Jako se to isto puno najavljivalo, ovo što ste vi spominjali s ovim dobavnim pravcima, kako bi to trebalo ići bez problema, ali tu sad postoji ovaj element da države međusobno mogu dogovarati neke količine koje u slučaju krize jedna zemlja ustupa druge. Ma mislim, sve to lijepo u priči i naravno prvo sa najviše razine Europska unija idemo nešto zajedno raditi, pa onda se spušta na razinu niže kaskadno, dvije, tri susjedne zemlje nešto zajedno poduzimaju. I to je sve u redu i pokušavaju naći nekakve nove dobavne pravce. Međutim, ja ponavljam, sve to bojim se da bi moglo pasti u vodu u nekakvom trenutku ako dođe do hladne zime i ako neće biti tog plina dovoljno. Ponavljam, biti će ga uvijek samo ako ga neće biti dovoljno i ako se neće moći zadovoljiti sve potrebe. I bojim se da će onda naravno svaka zemlja početi vući neke svoje poteze. I jedan od poteza što ja mislim da je dobro, kad bi Hrvatska mogla reći, e sad, hrvatski plin neka ostane u Hrvatskoj po određenim cijenama, I na taj način zapravo Hrvatska se relativno dobro osigurala. Dobro, vidjeli smo da su problemima i dobavljači, opskrbljivači plinom. Različiti su uzroci zbog čega oni sad imaju poslovne poteškoće. Gdje vi vidite da bi tu vlada mogla intervenirati? Da li bi im jednostavno mogla iz ovog okolija isporučiti potrebne količine da bi oni mogli nastaviti svoj posao? Jako već dugo traje ta problematika koja nije do kraja riješena uz neke najave kako bi se moglo to riješiti. Ma mislim, u krajnjoj liniji HEP je dobio zadatak od vlade da puni Okole i dobio je garancije vlade za zaduženje da se podzemno skladište napuni. I u krajnjoj liniji treba onda prepustiti ministarstvu i HEP-u zajedno da vide koji su to nekakvi manji opskrbljivači i na koji način to rješavati. Ali sigurno je da opskrbljivači koji se nisu pripremili i prije, koji nemaju dovoljno stručnosti u nabavi plina, jednostavno da su se našli u problemima, što i vidimo dosta opskrbljivača manjih obavještava kupce. Više ne radimo s plinom, prebacite se recimo na gradsku plinaru Zagreb. Da, to vidimo da je isto otvorili ste još jedan problem, dakle može li gradska plinara Zagreb preuzeti toliki broj kupaca. Tu se kalkuliralo nekim brojkama oko 50.000, čini mi se da je za sada taj broj 10.000, ali kao što ste vi sami rekli, nije gradska plinara Zagreb samo za Zagreb zadužena, nego se tu javljaju sada i ovi drugi gradovi koji imaju sličan problem s ovim manjim dobavljačem. Naravno, teško je to reći. Puno ljudi se javlja, odnosno da, puno malih opskrbljivača se zatvara, onda se pojavljuje veliki broj domaćinstava, a industrija je tu koji bi se trebali priključiti. I naravno, što i same plinare govore, da zapravo oni nemaju kapaciteta sve to pokriti. I sigurno da će se trebati naći nekakvih načina, jer nije samo kapacitet financijski. Kapacitet su i plinovodi, infrastruktura, da li je to moguće organizirati ili nije. Kažete, treba u ovim izvanrednim okolnostima sačuvati taj plin hrvatski. Što je s naftom? Zašto je oko te nafte, jednostavno zabrana izvoza nafte nije ni ušla u ove mjere?
Ajde, to je dobro pitanje. Ja stalno govorim zapravo da je zadnjih par mjeseci bio puno preveliki fokus na naftu i na naftne prerađevine. E sad, tank košta 50 kuna više. Da. I dalje je ta priča aktualna. Pa je, ali zapravo kad pogledamo cijene nafte i cijene naftnih prerađevina su na svjetskom tržištu porasle puno, puno manje nego cijene struje i cijene plina. Mi ako pogledamo recimo prosječnu cijenu nafte prošle godine, ona se kretala na nekakvih 75 dolara po barelu. Sad je 95. U nekakvom vrhuncu, u nekakvom trenutku, treći, četvrti mjesec je išla i preko 120. Ali to je povećanje od 50%. Mm-hmm. Plin je porasao 400%. Struja je porasla 600%. I sad sa dolaskom zime imamo osjećaj da se polako nekakav fokus sa koliko košta cijena rezervoara goriva polako pomiče prema plinu i struji i koliko će nas koštati grijanje. I mislim da je to zapravo i puno važnija i bitnija tema nego cijena jednog rezervoara. Ja apsolutno razumijem i transportere i poljoprivrednike i brodare i svakog stanovnika kojem je to gorivo skupo. Međutim, mislim da je priča oko plina i struje zapravo puno bitnija. Kad smo kod struje, nekoliko je zapravo tu stvari koje ostavljaju isto te dodatne upitnike. Zbog čega recimo u Hrvatskoj cijena struje raste iako nije ovisna o plinu? Jer znamo da sad postoji ovako globalno taj jedan problem vezanosti plina, odnosno struje o plinu, što u Hrvatskoj nije slučaj. Dakle, mnogi se pitaju je li to poskupljenje koje sada slijedi opravdano ili ne? Pa nije baš da nije slučaj. Mislim, stvar je u tome da prvo, hidropotencijal u cijeloj Europi je vrlo, vrlo loš. Akumulacija nema. I ono što sam prije rekao, ako će biti problema s plinom, biti će ga automatski sa strujom, jer drugih izvora struje nema. Imamo nuklearku, ali i tu kod niskog vodostaja može biti problem hlađenja nuklearke. Plin se više manje svugdje sad koristi u termoelektranama za proizvodnju topline, znači kotoplana i za proizvodnju električne energije. Međutim, ako su cijene tog plina porasle, naravno da poraste i cijena električne energije. I tu je sad pitanje što različite zemlje rade da se osiguraju u slučaju manjka plina i kupuju lož ulje i mazut. A lož ulje i mazut je zapravo jedan derivat koji dizel. I tu je pitanje zašto je dizel u jednom trenutku počeo rast, a benzin stajat. Općenito su nekakvi trendovi godinama da po ljeti benzini su skuplji radi putovanja, dizel pada. Kako dolazi jesen i zima, dizel raste, a cijena benzina pada. Sad je to drastično se pokazuje jer zapravo puno zemalja intenzivno kupuje lož ulje, a davno su otišli lož ulja na plin da bi se osigurali u slučaju nekakvih nestašica. I jednostavno na mediteranskom tržištu je došlo do velikog povećanja potražnje za dizlom i za lož uljem. Čuli smo od gospodina Šterna, kad već spominjete to mediteransko tržište, tu formulu prema kojoj se određuju cijene goriva je ovdje u Hrvatskoj. On kaže da zapravo mi nemamo s tim nikakve veze, da mu nije jasno zašto se mi učemo s tom formulom kad možemo nekako drugačije formirati tu cijenu. Mislim, u jednom trenutku došlo se do odluke da se formira na taj način. I zapravo taj način formiranja cijena je funkcionirao dobro do ove krize. I sad u ovoj krizi ne samo cijena goriva i način formiranja cijena i te formule, puno toga je zapravo izašlo iz nekakvih uhodanih sistema koji su funkcionirali. I da, u nekim vremenima ne samo kako računamo cijenu naftnih prerađevina, nego puno toga možda se treba preispitati i vidjeti zapravo da li je to bilo najbolje i da li sad neke stvari treba mijenjati. Još dotaknemo se ove struje, vi ste rekli da se na to treba fokusirati. Je li onda ova vladina mjera koja je napravila tu neke razrede od kućanstava, javnih ustanova, bolnica, škola, pa sve do ovih velikih potrošača. Stvar je s ljudima koji žive u priobalju i Dalmaciji, koji nemaju plin, nemaju ni toplane. Dakle, tu se sve, mi smo svi ovdje na kontinentu zaštićeni barem do 31. ožujka iduće godine kad je cijena plina u pitanju. S druge strane, vidimo da je skinuti PDV na ovu toplinsku energiju koja stiže na taj način u domove naših građana. Jedino u Dalmaciji zaista su ovisni o struji.
mislim, najviše se grije tamošnjeg stanovništva upravo na struju. Dakle, je li ova onda mjera dobro, očito da nije dobro pogođena, radi razlike između građana koji su na kontinentu i građana koji jednostavno nemaju plina koji se griju na struju. Majde, mislim da to treba gledati u cjelini. Naravno, mjere su dobre i pomažu, ali svi bi bili sretni da nema nikakvih mjera i da su cijene energenata ostale gdje su bile. Prema tome, nešto se trebalo napraviti i pokrenuti. Da li će se osim pitanja cijena električne energije u Dalmaciji pojaviti još nekakva pitanja? Sigurno da hoće. Period koji je bio da se sve te mjere postave od nekakvih cijena, osnovnih prehrambenih proizvoda, energenata, pa kod energenata radite razrede. Mislim, to je posao koji se inače radi u puno dužem periodu. Prema tome, ovo u jednom trenutku trebalo napraviti i pretpostavka je da su ljudi koji su radili bili svjesni da će se tu pojaviti neke manjkavosti. I ono što uvijek kažem, nije sad to po meni nekakav dokument koji je zamrznut, to bi trebao biti nekakav živi dokument i vidjet će se gdje su neke manjkavosti, ja ne vidim razloga da se to ne bi moglo ispraviti. Vidjet ćemo, čekat ćemo poteze vlade. Da. Vama hvala puno na današnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu.